Budžet koji utvrdila vlada Crne Gore je podnošljiv u trenutnim uslovima, ocjenjuje ekonomski analitičar Predrag Drecun za Novu M. Dodaje da ima dobru socijalnu notu, no nedostaje mu razvojni segment. Ipak pitanje je da li se može okititi titulom najboljeg budžeta u istoriji države, kako to cijeni resorni ministar Milojko Spajić. To su relativni pojmovi. Moguće da je on bolji, recimo, od ranijih budžeta, ali To bih ja nazvao mrtvom trkom, jer ne radi se ni u ovom slučaju, ni u ranijim slučajima. Crna Gora nije imala budžet koji snažno promoviše razvoj. Ovo su budžeti koji amortizuju socijalne razlike, budžeti koji održavaju sistem, ali mi još uvijek nemamo razvojni budžet. Zamira Drecun, to što je za resor poljoprivrede, koji bi trebao biti prioritet prema njegovom mišljenju, izdvojeno malo novca. Smatram da poljoprivreda treba bude prioritet i da je malo 34 miliona u budžetu za razvoj, za održavanje poljoprivrede, i da treba mnogo više, da je mogao kapitalni budžet da bude donekle reducirana, da se iz kapitalnog budžeta prebaci nešto u budžet Ministarstva poljoprivrede, kako bi se seljak, proizvođač poljoprivredni, kako se to danas kaže, mogao stimulisati, da bi mogao da proizvodi ono što tržište traži, jer on ne želi da uđe u proizvodnju ukoliko nema garantovane otkupe. Izvorni prihodi budžeta planirani su u iznosu od 1.880.000.000 eura i u odnosu na ostvarene u 2020. godini veći su za 240,9 miliona. Rast budžetskih prihoda, kako se navodi u nacrtu budžeta, temelji se na rastu ekonomske aktivnosti i sprovođenju mjera fiskalnog prilagođavanja, sve kako bismo uhvatili korak sa pravilima i direktivama u Evropskoj uniji. No sa EU još smo u raskoraku, tvrdi Drecun. S tiče akciznih roba, mi tu kaskamo za Evropom po pitanju opterećenja te vrste roba, i tu, ako želimo prosto da budemo dio evropskog tržišta, treba smanjivati te razlike. E sad, koliko je apsorpciona moć našeg potrošnja u ovom trenutku izdašna da to sve prihvati, teško je reći. Mislim da je tu jedan dobar rizik. A rizik je mogao da se ublaži, kaže Drecun, i to većim oporezivanjem luksuzne robe i visokih zarada. Očekivao sam također da možda bude malo više ataka na luksuz i na ove robe koje su karakteristične za potrošnju bolje stojećeg svoja građana. Ostvarenje budžeta u mnogome zavisi i od predstojeće ljetne sezone. Projektovan je promet od 65% onog iz 2019. godine. Ovakav scenario za Drecuna je realan. U ovakvim uslovima kakvi smo danas je realno, zato što ako otvorite granice, ako se vakcinišu građani Srbije, Bosne i Hercegovine, i ako se vakcinišu naši građani, onda u nekom najvećem procentu mogućem, što bi značilo da je to jednako kolektivni imunitet, onda bi moglo da se otvori granice za regionalno tržište, a nama bi to bilo dovoljno da nam pokrije taj procenat koji se planira. Podsjetimo, vlada je 30.3. utvrdila prijedlog zakona o budžetu za ovu godinu, kojim je predviđen ukupan iznos primitaka i izdataka od skoro 2.456.000.000 eura. Deficit je projektovan na 3%. Ostaje da se vidi da li će prijedlog budžeta dobiti podršku poslanika, ili ćemo, ako se to ne dogodi, imati privremeno finansiranje, kako je to kazao premijer Zdravko Krivokapić.